как. Мане шанс. Ма, no way. No. No way. No way. No way, no way, no way. Dići ovi ESES 2 će ići onako ambiciozno sredinu. 4 artice, gdje mi pobit artice, gdje na plašu. Hoćemo skupa. Amo im pobit artice u stvari. Pa to ti kažem, oni brzi lupaju. Ali nemamo support nikakav. Ma ništa. Romija, evo ga. Naravno i ja sam znao. To, to. Lepa, veo. O, bok ti jadan. Ne, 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 ne. Dao mene, faka to će pogoditi. Ma pa ve. Evo vidi. Hahaha, jao. Daj, odi, odi, odi malo. E, vidite, ovako noć. Nemo, moram raditi. A ne mogu raditi, ne nastavljati. Tako da. Ču finu sustavu s posla, napravim kavu, odraditi zadatak. Aj, bok. Uvijek.